Najgledaniji srpski film novijeg doba. Čula sam te kako pjevaš. Bil pjevao sa mnom za malo širu publiku. Ekskluzivno na RTS-u. Ne meri se život po broju godina na koji ga razvučeš. Već koliko života staviš svaki dan. Priča o Tomi Zdravkoviću. Ja nemam više razloga za volim. Čoveku koga ne pamtimo samo po pesmama, već i po životu koji ih je inspirisao. Koncert nam dolazi u obzir. Ne možete da pevate. Moram da pevam. Meni duša traži da pevam. Moja prokleta. Toma. Nedelja u 20:05.